Ponedeljak 19. ovog mjeseca smo potpisali ugovor sa komisarijatom. Potpisali smo 3 ugovora kako smo i aplicirali i ovih dana očekujemo realizaciju tih ugovora u smislu prebacivanja transfernih sredstava na naš račun kako bi naša opština započela proceduru pripreme, znači opštinske komisije, zatim otvaranja našeg lokalnog opštinskog javnog poziva, konkursa za izbjegla lica. Veći broj naših korisnika je obavešten. Mi očekujemo da ćemo negde do 10. jula izaći sa javnim pozivom i da ćemo tada ponovo u javnosti i preko medija i preko našeg sajta i preko oglasne table, a i kroz lične kontakte obavestiti sve ljude koji su u situaciji da konkurišu i koji su u potrebi na kraju krajeva da konkurišu za to što će im se ponuditi. A šta će im se ponuditi? Mi smo mapirajući, da kažem, naše korisnike na prostoru opštine Šid i kroz direktne kontakte za ovu godinu konkurisali i kroz javni poziv tražili značajniji, da kažem, broj kako bi pomogli što većem broju ljudi, no međutim situacija je takva da država, odnosno komisija za izbjeglice, pokušava da što ravnomernije, da kažem, u što većem broju lokalnih samouprava raspodijeli sredstva, tako da uz naše zadovoljstvo mogu da kažem da nam je kroz ovo potpisivanje bit će omogućeno kupovina 3 seoske kuće sa okućnicom uz onaj grant koji sleduje posle, znači 3 izbjegličke porodice, zatim nabavka od 3 do 5 građevinskih materijala, zavisno od vrijednosti, od iznosa samog paketa za toliki broj naših izbjegličkih porodica. Isto tako nabavka 2 do 3 paketa građevinskog materijala za interno raseljena lica sa Kosova i Metohije. U principu najveća razlika između naših želja i ostvarenja se dešava kod ove prve stavke, a to je nabavka kupovina seoske kuće sa okućnicom. Nažalost, još uvijek imamo negde oko 10 porodica koji intenzivno, da kažem, su bez stambenog rešenja, intenzivno u smislu da su prisutni tu i da im pokušavamo pomognemo. Pored komisarijata i opštine postoji drugi nivoji koji finansiraju takvu potrebu, tako da očekujemo uskoro i konkurs Pokrajinskog fonda za izbjegla lica iz Novog Sada, pa ćemo gledati da te ljude koje ne uspemo da im izađemo u susret kroz ovaj javni poziv, da ih uključimo u taj novi konkurs Pokrajinskog fonda.